počela je sednica Narodne skupštine Srbije i to sa 58 tačaka dnevnog reda. Najvažnije 3. Rebalans budžeta, izbor novog poverenika za zaštitu ravnopravnosti i autentično tumačenje zakona za projekat oko zgrade Generalštaba. Rebalansom za 2026. predviđeni su ukupni prihodi od 2 milijarde 414 milijardi 700 milijardi dinara, što je oko 68 milijardi 500 milijuna više nego što je bilo planirano originalnim budžetom ove godine. Vlada to predstavlja kao stabilnost i rast, dok opozicija upozorava da je dokument netransparentan, pun rupa i u suprotnosti sa zakonom. Predsjednica Skupštine Ana Brnabić pozvala je opozicione poslanike da se vrate u salu i učestvuju u raspravi, ali početak sednice ponovo je prošao bez opozicije. Novi DSS, POKS, Demokratska stranka i Ekološki ustanak i dalje bojkotuju rad, tvrdeći da ne žele da daju legitimitet režimu. Skupština zato nastavlja po starom obrascu. Vlast sama predlaže, sama glasa i, najverovatnije, sama usvaja budžet za 2026.